tu smo za sve građane koji donesu 5 komada ambalažnog otpada pripremili biljke koje mogu ukrasiti njihov vrt, balkon, stan i time želimo poslati poruku da zazelenimo malo naš grad. Također, dodijelili smo 20 sadnica za 20 škola učesnica u projektu Osmi planete u tvojim rukama. Inače, Ekopak radi na uspostavljanju sistema upravljanja ambalažnim otpadom, što podrazumijeva selektivno odvajanje i reciklažu ambalažnog otpada. Ovim konkretnom događajem želimo podići svijest građana o važnosti pravilnog razdvajanja otpada. Tu naravno imaju priliku da odvajaju otpad i da odlože plastiku, staklo i papir odvojeno i na taj način da doprinesu uspostavljanju ovog sistema. Ekopak od 2012. godine, od maja kada je dobio dozvolu od ministarstva, radi aktivno na tome da uspostavi sistem koji održi. Naravno, Bosna i Hercegovina se nalazi na početku ovog dugoročnog procesa i moramo imati strpljenja kad je to u pitanju. Mi radimo sve moguće edukativne i promotivne kampanje kako bi građani postali svjesni toga. Naravno, taj proces se polako dešava. Evropski principi su pokazali da je najbolje uticati na djecu. Zato smo pripremili poseban štan za djecu koja mogu čestitati rođendan planeti Zemlji tako što će nacrtati čestitku, njihovi radovi su izloženi, a oni inače mogu učestvovati u našim edukativnim promotivnim projektima kao što su Osmi planeti u tvojim rukama, Tvrla ekolog i Reciklaža nije gnjavaža. To je edukativna predstava koju u saradnji sa Bosanskim narodnim pozorištem smo pripremili za djecu i bit će prekazana u Sarajevu uskoro.